U susret septembru i početku nove školske godine prvacima Novokneževačke opštine dodeljene su đačke torbe i pribor. Ove godine u školske klupe će prvi put sesti 79 dečaka i devojčica. Veseli i uzbuđeni mališani su u svoju buduću školu došli u pratnji roditelja, gde su izabrali školske torbe, a neki od njih bili su raspoloženi da nam pokažu sadržinu torbe koju su dobili na poklon. Imamo petrolica, boj, ovo... Za patike, kontrol za bojice i blok. I kako se tebi sviđa sve to što si dobila? Lepo. Dodela đačkih torbi prvacima upriličena je u Novom Kneževcu, Banatskom Aranđelu, u Srpskom Krsturu i Đali, a torbe je i ove godine obezbedila opština Novi Kneževac. Prema rečima direktora osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj Novi Kneževac, ovaj poklon znači i deci i roditeljima. Jako velika pomoć roditeljima, zahvalnost lokalnom samoupravi za deci za početak školske godine, tako da nadamo se da će i u narednim godinama isto praksa nastaviti. Ove godine, za početak školske godine, imamo 79 prvaka zajedno sa izdvojenim odeljenjima. Otprilike to je taj broj koji svake godine se kreće između 80 i 90 i mi smo zadovoljni sad. Prema rečima sagovornika, školsku godinu 2024-25 pohađaće ukupno oko 680 učenika i učenica. Od ukupno 79 učenika upisanih u prvi razred osnovne škole, njih 51 nastavu će pohađati u školi u Novom Kneževcu, 13 prvaka u Banatskom Aranđelovu, dok će u školu u Srpskom Krsturu poći 12 prvaka i troje njih u Đali. Sagovornik je ovom prilikom uputio i poruku prvacima. Slušajte roditelje, slušajte vaše učitelje, oni su tu svi da pomognu i kao i mi, tako da sve će to biti u redu. Vodostaj Tise je u stagnaciji sa tendencijom stagnacije naredna 4 dana. Visina vodostaja reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 160 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 26,6 stepeni Celzijusa. Prema prognozama meteorologa, sutra nas očekuje uglavnom oblačno vreme sa povremenim sunčanim intervalima u toku dana. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 20 stepeni Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 34 stepena. Duvaće severni vetar jačine do 14 km na čas, a pritisak će biti nešto iznad normale. Vlažnost vazduha iznosit će 50%. Intenzitet UV zračenja bit će visok i dostići će vrednost 6 UV indeksa. Iznad našeg područja zadržava se relativno nepovoljna biometeorološka situacija za hronične bolesnike. Srčanim bolesnicima i asmatičarima naročito se preporučuje da primene savete lekara. Mogući su razdražljivost i glavobolja. Svim učesnicima u saobraćaju savetuje se dodatna pažnja.